Važna i frekventna saobraćajnica od Foče preko Miljevine do Sarajeva postala je krajem prošle i početkom ove godine nesigurna za saobraćaj zbog čestih odrona sa litica visokih i do 100 metara. Putu je neophodna sanacija, posebno sprečavanje odrona od kojih već stradaju i vozači i automobili. Glavu, torbu, pa auto magistralnim putem M20 od Foče do Dobrog polja prema Sarajevu, na kome su za 10 godina od odrona stijena na kolovoz poginula dva lica, a od novembra do februara ove godine od pada kamena je poginuo jedan vozač i dva su vozila oštećena. Put je, kažu i vozači i stručnjaci, u katastrofalnom stanju zbog dugogodišnje nebrige i neplanskog održavanja kosina u zasjecima i usjecima, a primijećena su i oštećenja u tunelima. Svjedoci smo ovdje, nalazimo se kod ovog posljednjeg tunela prema Dobrom polju, gdje je došlo do ispadanja iz kalote, znači iz onog tavanskog dijela, ispadala je veća količina betona i materijala koji se nalazi iznad tunela i vidite ovdje u uslovima gdje imamo mali plitak nasloj iznad tunela, u periodima velikih kiša, topljenja snijega doće do potpunog kolapsa ovog tunela i jednostavno čovjek koji naiđe u tom trenutku, njegov život je ugrožen. I na čitavoj ovoj dionici, makar imamo 10 pozicija gdje su životi ljudi svakodnevno ugroženi. Krajnje je vrijeme da se napravi projekat sanacije ove kritične dionice magistrale dok nije došlo do još većih odrona i ugroženosti saobraćaja na ovom veoma važnom pravcu. Ovim putem želimo da apelujemo na javno preduzeće Putevi Srpske da se okrenu rješavanju ovog problema. Inače, u periodima velikih kiša i u periodima topljenja snijegova ovaj put će biti u dosta teškoj poziciji. U Putevima Republike Srpske rekli su medijima da se ovaj put nalazi na listi prioriteta za sanaciju, a za sredstva se pregovara sa Svjetskom bankom. Klub SDS-a u Skupštini opštine Foča je, nakon učestalih saobraćajnih nesreća na magistrali, zatražio posebnu sjednicu Skupštine opštine. Mjesne zajednice u Foči, također Lazarevo, Donje polje, su uputile dopis kojim traže održavanje te posebne sjednice i po poslovniku ima rok od 10 dana da se izjasni, da se zakaže kolegi na kojem će se raspravljati eventualno o održavanju te posebne sjednice. Put Foča-Sarajevo izgrađen je 1977. godine i nikad nije dobio upotrebnu dozvolu.